Sa ambasadorom Ditmanom Vučić je razgovarao o unutrašnjem dijalogu o Kosovu, nastavku razgovora sa Prištinom, vladavini prava, uspostavljanju institucija i njihovom boljem radu i evropskom putu Srbije. Predsjednik Vučić istakao je važnost unutrašnjeg dijaloga o Kosovu kao i nastavku dijaloga sa Prištinom u cilju uspostavljanja dugoročnog mira u regionu. Ukoliko uspemo da uspostavimo bolje srpsko-albanske odnose, ovaj region imaće bolju budućnost, zaključio je predsjednik Vučić. Poziv na unutrašnji dijalog je ozbiljan i odgovoran potez, istakao je ambasador Ditman. Tema razgovora bila je i ekonomska situacija u Srbiji, koja je bez obzira na probleme izazvane vremenskim nepogodama zadovoljavajuća. Fiskalna konsolidacija je uspešno sprovedena, a suficit na današnji dan iznosi 670 miliona evra. Dvojica sagovornika pozdravila su sve veće prisustvo nemačkih kompanija u Srbiji, a ambasador Ditman je predložio otvaranje katedre za germanistiku na Filozofskom fakultetu u Nišu, jer će to pomoći obrazovanju novih kadrova za potrebe nemačkih kompanija. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se i sa britanskim ambasadorom Denisom Kifom, koji je istakao da njegova zemlja želi da ima pozitivnu ulogu u regionu i najavio skori dolazak britanskih zvaničnika. Prema njegovim rečima očekuje se dolazak stalnog podsekretara Ministarstva spoljnih poslova Velike Britanije i dve britanske parlamentarne delegacije. Vučić i Kif su razgovarali o bilateralnim odnosima kao i o pripremama za predstojeći samit o Zapadnom Balkanu, čiji će domaći naredne godine biti Velika Britanija. Predsjednik Vučić je naglasio da je Velika Britanija za Srbiju veoma važna zbog zajedničkih interesa u budućnosti i značajne pomoći i podrške koju Britanija pruža Srbiji. Vučić je izrazio zadovoljstvo fiskalnom konsolidacijom i suficitom u budžetu, jer je to rezultat teških mera koje su sprovedene u prethodnom periodu. Dvojica sagovornika su ocijenili da je stanje srpske ekonomije zadovoljavajuće uprkos problemima koji su nastali nakon elementarnih nepogoda.